Savremeni oblici finansiranja omogućavaju bržu nabavku vozila i opreme privrednicima. Regionalna privredna komora Valjevo danas je organizovala prezentaciju firme NLB, koja posluje u okviru Nove Ljubljanske banke, čije su članice i LHB i Continental banka u Srbiji za vlasnike preduzeća na ovom području. Ova firma pruža usluge leasinga, dobrovoljnog penzijskog fonda i faktoringa. Leasing je već zaživeo na tržištu Srbije i mnoga putnička i komercijalna vozila nabavljaju se na taj način. Njegova prednost u odnosu na ostale vidove kreditiranja je u tome što pri odobrenju nije potrebno jemstvo. Ono što je jako bitno jeste da opremu možemo, putnički i komercijalni program, možemo ponuditi za pravna lica bez učešća na period otplate do 7 godina, što ćete priznati da je jako povoljno. Što se tiče opreme, uz minimalno učešće od 10% i mogućnosti finansiranja PDV-a do 5 mesečnih rata. Do sada nije bilo saradnje ove firme sa Valjevskom opštinom, ali očekuju da će privrednici nakon upoznavanja sa pogodnostima ovakvog finansiranja postati njihovi korisnici. U Srbiji još uvek dobrovoljni penzijski fondovi nisu zaživeli u pravoj meri. NLB je peti fond u Srbiji koji je dobio dozvolu za rad u februaru ove godine. Uplaćivanjem doprinosa ovakve vrste praktično se omogućava dodatna penzija koja olakšava starost. Značajno za poslodavce jer su određene, da kažem, olakšice, a to je da se do 3.000 dinara ne plaća porez i doprinos, a ako zaposleni, pored onog što će poslodavac uplaćivati za njega, uplaćuje isto tako do 3.000 dinara i taj iznos je oslobođen poreza. Tako da je vrlo interesantno za naše poslodavce da se što pre uključe u ovom delu. Otkud dobrovoljni penzijski fondovi na našem tržištu? Pa reorganizacija penzijskog sistema je uticala da se započne, da kažem, sa razmišljanjem i nešto da se dobrovoljno štedi kako bi penzija pratila naše potrebe u nekim poznim godinama. Najzanimljiviji deo današnje prezentacije bio je upoznavanje sa faktoringom. To je neka vrsta parabankarskog poslovanja kojim se otkupljuju nedospela potraživanja. U okviru NLB osnovana je prva takva firma u Srbiji. Oni omogućavaju privrednicima da do naplate svojih potraživanja dođu brže nego što je to do sada bilo uobičajeno. Kako to ostvaruju? Prvo je što je naše iskustvo na, u tom poslu, u tome da mi znamo kako da se osiguramo. Znači, mi definitivno uzimamo i menice i neke vrste obezbeđenja, a s druge strane mi nudimo i osiguranje potraživanja. Znači, mi osiguramo firma da se 100% naplati. Znači, mi njima damo pare, onda se mi sami naplaćamo. To radimo preko svoje firme, znači mi imamo jako odeljenje za naplatu, a s druge strane imamo i vanjske mogućnosti, spoljne saradnike koje nam pomoću, ali to nisu klasični, da kažem, momci sa čelovi momci, nego to klasična profesionalna naplata koja se vrši u zapadnoj Europi, gde se, znamo, ako nekako zivkaš svaki dan i zoveš i moliš, ipak je to najjači, najbolji način da se naplati. Nama je, kod nas su to dva troška. Jedan je kamata, znači za rok plaćanja mi tu uzimamo svoju kamatu, koja je, da kažem, prosečno negde oko 12% na godišnjem nivou uz valutnu klauzulu. I plus postoji još jedan trošak, to je provizija, koja je otprilike između 1,5 i 2% od fakturirane vrednosti. Prvi faktoring je osnovan 2005. godine, kada je ostvario promet od 24 miliona evra. Prošle godine je ta dobit bila 100 miliona evra, a zadovoljni su i ovogodišnjim tokom poslovanja. Svima je poznato da se u Srbiji potraživanja teško naplaćuju, tako da nije neobično što se prihodi faktoringa povećavaju.